Drini je u susretu protiv Slavije izmakla skoro sigurna pobjeda. Primili su pogodak u 88. minutu, a pravo remek dijelo Eurogolom potpisuje rezervista Nemanja Pušara. Njegov odličan pogodak potopio je nade Zvorničana da stignu do još jedne pobjede. Na kraju su ekipe podijelili bodove, a domaćin će imati za čime da žali uprkos konačnih 1-1. Početak susreta bio je u znaku Drine koja je imala više od igre i u čijim je redovima debitovao iskusni stoper Nikola Vasiljević. U 11. minutu utakmice prva ozbiljnija situacija pred golom gostiju, a udarac Ivanovića ne menja početni rezultat. Minut kasnije iskusni Spalević iz prekida šalje loptu u gol out. Gosti su u 20. minutu bili na još jednom iskušenju. Čulibrk je odlično izveo prekid, a tešku odbranu pisuje golman Slavije Lučić. Imala je i Slavija svojih prilika. Barić je u prodoru, ali pogađa samo vanjski dio mreže domaćina. Potom se razmahala i Drina, ali Ilićev odličan, ali neprecizan udarac zamalo osjeda u golu gostiju. U 43. minutu domaćin dolazi do prednosti i postiže pogodak u pravo vrijeme. Čulibrk je nadvisio odbranu Slavije i efektnim udarcem dovodi Drinu u vodstvo od 1:0. U nastavku susreta oba sastava su imali periode bolje igre u odnosu na protivnika, ali su gosti u finiš uspjeli izjednačiti rezultat. Prvu priliku i to iz brzog kontranapada kreiraju domaći fudbaleri. Međutim, Stefanović izabrao loše rješenje i uz sebičnost uprskao izglednu situaciju za svoju ekipu. Mogao je bolje i efikasnije okončati akciju svoje ekipe. Potom se golman Drine Filip Erić istakao sa nekoliko dobrih intervencija. U 74. minutu Ilić je pokušao udarcem sa distance. Najbolju priliku da osiguraju pobjedu Drina je propustila u 80. minutu utakmice. Prvo je šutirao Ivanović, a potom i Topovski i Stefanović, čiji udarac pogađa prečku gola Slavije. I kako to obično biva, uslijedila je kazna za promašaj. Slavija preko Pušare fantastičnim udarcem poravnava na 1-1 i gosti osvajaju vrlo važan prvenstveni bod. Na jednom teškom terenu protiv jednog izvrsnog protivnika koji igra dobar fudbal, na dobre igrače, ovdje će mnogi osjetiti bodove, siguran sam. Imali smo sreće, poslužila nam se sreća, ali sreća prati hrabre. Uglavnom, mi smo svoj cilj ispunili. Mi smo znali da je ekipa Slavije jedna iskusna ekipa, jedna kvalitetna ekipa koja zna da igra na rezultat. Oni samom postankom na terenu pokušavaju da uvuku protivnika u njegovu igru. Međutim, mi smo pokušali bar prvo poluvrijeme i mislim da smo bili mnogo bolja ekipa i to smo krunisali, kako se zove, poslije i rezultatom 1-0. Drinu su od osvajanja nova tri boda dijelile minute, ali njihovi fudbaleri nisu bili ni miljenici sreće. Za razliku od njih, Fortuna je pomazila Slaviju i čini se da je podjela bodova možda i najrealniji ishod ove utakmice. Drina će imati za čim da žali, a Slavija je uspjela u namjeri da neporažena napusti teren u Zvorniku.